Svi planirani radovi na izgradnji saobraćajnih površina sa pratećom infrastrukturom na uglu Sent-Andrejskog puta i Partizanske ulice uspešno su završeni, saopštila je Gradska uprava za građevinsko zemljište i investicije Novog Sada. Kolovoz saobraćajnice koja spaja Šajkašku sa Partizanskom ulicom dužine 270 metara proširen je na 5 metara. Sa obe strane saobraćajnice izgrađene su pešačke staze kao i 14 novih parking mesta. Na ovom lokalitetu izvedena je i rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione mreže u dužini od 270 metara, a radi ostvarivanja veze Sent-Andrejskog puta sa saobraćajnicom izgrađen je kolovoz širine 5 i dužine 40 metara. Uslovi za mirujući saobraćaj obezbeđeni su izgradnjom parkirališta kapaciteta 101 parking mesto sa upravnom šemom parkiranja, a pristup parkingu obezbeđen je saobraćajnicom dugom 160 i širokom 5,5 metara. Novoizgrađena biciklistička staza duga 320 i široka 2 metra prati desnu stranu kolovoza Partizanske ulice i Sent-Andrejskog puta i fizički je zaštićena od frekventnog saobraćaja, a u zoni priključaka osvanula su i dva biciklistička prelaza za koja su uklopljena u postojeći kolovoz, dok biciklističku stazu od pešačke razdvajaju novoizgrađeni ivičnjaci. Biciklističku prati pešačka staza dužine 320 metara i širine 3 metra, koja se proteže od priključka na Partizanskoj do Šajkaške ulice pre benzinske pumpe. U zoni raskrsnice na pešačkim prelazima izgrađena su dva stajališta za pešake, dok su pešačke površine u zoni raskrsnice popločane taktilnim pločama za slepe i slabovide osobe. Zelene površine uređene su sadnjom trave, a osvetljenje rešeno sa 27 novih stubova sa LED svetiljkama. Za ovu investiciju grad je izdvojio skoro 130 miliona dinara.